Na naše veliko i prijatno iznenađenje prisustvovalo i učestvovalo veliki broj učesnika, što pionira, juniora, kadeta i senijora. U kategoriji pionira ukupno je prijavljeno 28 takmičara, u kategoriji juniora 49 i u kategoriji senijora 38 takmičara. Na nivou Snojiteljskog saveza Srbije, Snojiteljski savez Kosova i Metohije je punopravni član tog saveza, Snojiteljskog saveza Srbije, i mi u našoj ligi imamo ukupno 10 ekipa, od toga 2 ekipe stiču pravo učešća na baražu za ulazak u prvu ligu Srbije. Mi dajemo 2 kluba, to će biti najverovatnije, zavisno od današnjeg rezultata, Brezovica i Štrpce i Pokretači Sušice. Prošle godine imamo zapažene rezultate na tim pojedinačnim prvenstvima, naročito u ovom našem južnom delu, da kažem, jer smo u Nišu imali 2 igrača koji su ušli u polufinale i osvojili su 4. mesto.